Veče Haydna. Kolarac 29. aprila u 20 časova. Direktor Nacionalnog orkestra Perua, Jose Carlos Santos, gost dirigent Simfonijskog orkestra RTS-a. Na programu su Simfonije Londonska i Marija Terezija. U koncertu za čelo solista je Kiril Rodin, pobednik internacionalnog takmičenja Čajkovski. Transparentna muzika Haydna, Kiril Rodin i Jose Carlos Santos su pravi izazov.